se zahvali za nesebično požrtvovanje, za podršku koju ste iskazali svo ovo vrijeme. Oni su pokušali da spriječe da ja dođem na vrijeme i održim govor ovdje, ali spriječili su auto litije, a desile su se litije i ponovile i obnovile ono što oni nisu očekivali. Ne možemo da se ne zapitamo zbog čega se to desilo, ko je to naredio, zašto smo mi zaustavljeni u slobodnoj Crnoj Gori, ko je mogao da spriječi slobodu kretanja, ko je mogao da spriječi slobodu našeg dolaska na Moleban. To je direktno ugrožavanje slobode vjeroispovijesti. Ugrozili su bezbjednost saobraćaja jer su se postavili na jednoj traci i te odgovore moramo da dobijemo. Ne može u pristojnoj državi da kriv bude naš brat policajac. Kriv je onaj koji je naredio i koji je potpisao ili usmeno naredio njima da to rade. Znači, treba tražiti odgovornost ministra unutrašnjih poslova, direktora policije. Ali ne možemo zaboraviti da istu odgovornost snosi i oni koji brane Ustav, jer ovdje su ugrožena naša prava zagarantovana Ustavom. Ne može Crna Gora tako da živi. Crna Gora je Crna Gora pravde, a ne krivde. Također, danas je premijer uputio neki čudni apel da će neka prosrpska stranka da proglasi izbore prije vremena. Vjerujte! Sram ga bilo! Vjerujte!